Stavim svoj ekipi na velikoj borbenosti tokom cijelog meča, međutim nismo uspjeli da utakmicu provedemo kraju na način koji smo želili, a to je bio da uvedemo utakmicu sam njega, ali da jedna dvije lopte luče pobjednika u ovom meču. Eto, okrećemo se narednom protivniku, to je Srbija, sigurno veliki i bitan meč za nas, jer nam ta pobjeda donosi eventualno lakše protivnika u narednoj rundi. I još jednom ponavljam, čestitam svojim momcima, čestitam ekipi reprezentacije Španije na pobjedi i to je to, idemo dalje.